Assalamu alaikum i lijep pozdrav svima. Bismillahirrahmanirrahim. Rekao uzvišeni Allah u časnome Kur'anu. Šahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Hudan linnasi wa bayinatim min al-huda wal-furqan. U mjesecu Ramazanu počeli objavljivanje Kur'ana kao upute ljudima i kao jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja istine od neistine. Kur'an je posljednja Allahova objava koje se bude držao čvrsto, spašen će biti. Ko bude po njemu govorio, istinu će reći. Komu leđa okrene i ostavi ga po strani iz oholosti, Allah će tako ga kazniti i poniziti. U Kur'anu su vijesti naroda prije nas. U njemu je sud nama samima i kako treba postupati. U njemu su vijesti o onome što će biti. Lakrdija i komedija on nije, nego prava zbilja. Strana mu je laž i neistina mu ne prilazi ni sa jedne strane, objava je to mudrog i hvale dostojnog. Prenosi se od trećeg pravednog halife Osmana radijallahu anhu da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji od vas su oni, ili najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an i druge njemu podučava. Ovaj hadis bilježi imam Buharija. Također od istoga ovog imama se prenosi jedan eser ili predaja da je rekao: "Law tahurat qulubukum ma shabi'at min kalami rabbikum." Da su vaša srca istinski čista, nikad se ne bi zasjetila govora vašeg gospodara. Ma hadis također koji bilježi imam Muslim, u kojem Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Učite Kur'an, jer doista će on doći kao zagovornik. Zagovarat će se za one koji se budu sa njim družili na sudnjem danu. Znači na sudnjem danu će biti zagovornik onima koji su provodili vrijeme sa njim, učeći ga. Većini vas je verovatno poznat hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome on kaže u kome postiče ljude na učenje Kur'ana, pa kaže: "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana." Znači, ko prouči jedan harf, on ima dobro djelo. A to jedno djelo je desetorostruku ima nagradu. A kaže, ne kažem da je elif la mim jedan početak samo, znači kuranske sure, da je to jedno harf. Ne, nego kaže elifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf. Kaže elif je harf i mim je harf. Znači sa svaki ovaj harf, elif la mim, imamo 3 puta 10, znači nagrada za samo njegovo učenje. Međutim, mi kao narod, da nam je nešto konkretno. Sve je to nešto na ahiretu. Daj nam šta? Konkretno, daj nam sad da mi imamo kakvu blagodat od učenja Kur'ana. I to će možda biti posticaj ljudima da ga dodatno uče. Vjerujte, znači, dozvoljeno je, i to je šerijatski propisano, da se Kur'an uči ne samo očekivajući nagradu za njegovo učenje, nego da s time imamo i namjeru otklanjanja naših problema, da se izliječimo od kakvih teških bolesti, da riješimo svoje financijske probleme i tako dalje i tako dalje. Znači, propisano nam je da učimo Kur'an, a da tražimo sa njim, znači sa blagodati od tog učenja, da tražimo dunjalučka i ovo svjetska dobra. I ovo spominju brojni islamski učenjaci i ovo je u brojnim fetvama, znači imaju argumenti da je ovo ispravno. Kur'an i učenje Kur'ana je jedno od najboljih dijela, a dozvoljeno je da se čovjek dobrim dijelima približava Allahu dželešanu. Naime, prenosi se od Imrana ibn Husajna da je čuo Allahov poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: "Iqra'ul Qur'ana wasalu Allaha bihi qabla an ya'tiya qaumun yaqra'una al-Qur'an fayas'aluna an-nas." Učite Kur'an i sa njim molite, iščite i tražite od Allaha. Prije nego dođu ljudi koji će učiti Kur'an,
da bi s time tražili, s tim učenjem, da bi tražili i da bi iskali od drugih ljudi. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed, hadis ima više puteva i šejh Albani ga smatra, šejh Nasiruddin Al-Albani smatra ovaj hadis sahih, da je sahih, da je ispravan i prihvatljiv, da se može koristiti kao argument. Znači, učite Kur'an da bi tražili čak i ovo dunjaluško dobro. Ne da ga učite striktno radi toga, nego da uz namjeru učenja, približavanja Allahu dželešanu, da imamo naglo za učenje, da učimo i da riješimo svoje zdravstvene probleme, svoje društvene probleme koje imamo, svoje financijske probleme. Jer vjerujte, nije rijedak slučaj da su osobe promijenile svoj život iznova kada su krenule da uče Kur'an. Mnogi su se, da kažemo, i obogatili. Mnogima je život tek krenuo nabolje kada su se prihvatili Kur'ana. Mnogi su dobili bereket u vremenu kada su se posvetili Kur'anu. Neki ljudi su stvarno razumeli vrijednost učenja Kur'ana, pa evo ja ću navesti primjer našeg šeha koji spominje našeg šeha Muhammeda al-Hudairija, poznatog mufesira iz Saudijske Arabije. Kaže, bio sam u džamiji, svojoj lokalnoj džamiji i primijetio sam jednog starca, zapao mi je za oko, znači starac, oronli starac, koji bi svako jutro poslije sabah namaza, poslije jutarnje molitve ostaje u džamiji i učio Kur'an. Do možda nekih 9 sati, znači negdje, hajmo reći možda od 5-6 sati ujutru, on uči Kur'an do 9 sati ujutru svaki dan. Jedne prilike sam, kaže, odlučio da ga pratim, da vidim koliko će ostati. Pa šejh Muhammed al-Hudairi kaže, ostao sam u džamiji nakon sabaha motreći na ovoga starca. Kaže, ovaj starac je učio Kur'an, krenuo je od prvog poglavlja, znači od drugog velikog poglavlja sure El-Bakar ili Krav, i krenuo je da uči. Ali kako je učio? On čita Kur'an, ali mora ovako staviti stranicu Kur'ana, ali ne vidi dobro. Na oko samo i prati stranicu, red po red. I kada dođe do kraja stranice, teško jedva ovlaži svoj prst da prebaci stranicu. I ne gubi vrijeme u tom prebacivanju stranice, nego dodatno spominje Allaha, uči zikr, la ilaha illallah, nema istinskog božanstva osim Allah i tako dalje, dok prevrće stranicu. Kaže šejh, ja sam ga gledao, pratio, motrio dok me nije savladao san. Kad sam se probudio, on je i dalje učio i bio je na krajima sure At-Tauba, pokajanje, a to je znači negdje oko 200 stranica je proučio, što je trećina Kur'ana. Znači on je to jutro, kada ga ovaj šejh pratio naš, proučio čak trećinu Kur'ana. Jedne prilike ovaj naš šejh Hudairi, iako pojedini islamski učenjaci kažu da nije dozvoljeno čak specificirati određene ajete, pa reći ti ajeti su za to i to. Jedan njegov prijatelj sa fakulteta je izgubio vrlo važan rokovnik. Ispričao mu je da mu treba taj rokovnik, da je prevrnuo sve po kući pa ne može da ga nađe. Pa mu je šejh rekao, hoćeš li, kaže, da nađeš rokovnik? Kaže, hoću. Kaže, uči suru Al-Duha sa nijetom da nađeš taj rokovnik. A u suri Duha se među ostaloga spominje to glagol vađede, naći. One kako Allah našao Allahov poslanika da je bio siromašan, pa ga je učinio neovisnim, pa ga je našao da je bio na stramputici, odnosno da nije poznavao pravu vjeru, pa ga je na pravi put uputio i tako dalje. Pa kaže, uči suru Duha s nijetom da nađeš, sa namjerom da nađeš ovaj rokovnik. Pa je tako postupio ovaj njegov kolega s fakulteta, pa za nekoliko dana našao je knjigu. Vjerujte, lično, ja sam znao primjenjivati ovaj isti savjet i nalazio sam određene izgubljene stvari. Evo ja ću ovdje spomenuti za kraj, recimo, svjedočenje našeg ovdje efendije iz Bosne, zove se, znači, stariji čovjek Hafiz Halid Efendija Hadžimulić, koji kaže, on tvrdi tako, znači ovo ne mora biti istina, on kaže, Sarajevo je sačuvano hurmetom Kur'ana. Kaže, mi smo grupa Hafiza obilazili oko Sarajeva učeći Kur'an. Jedan bi učio Kur'an na glas iz glave, a drugi bi pratio sa musafom da ovaj šta ne pogriješi. I to kruženje oko Sarajeva, kaže, desilo se 3 puta. Jednom 41. jednom 43. godine i on je pristao 63. godine su obilazili oko Sarajeva učeći Kur'an. Ne znam, mislim njih trojica da je bilo koji su obilazili učeći Kur'an. Kaže, ta granica, ta staza koju su obišli, tu granicu nije prošao agresor i neprijatelj u ovome zadnjem sukobu koji su imali. Uglavnom, ukoliko želite, a ne znate da učite Kur'an, želite da naučite sufaru, ne znate arapska slova,
a vjerujte, to je dosta jednostavno za naučiti. Ja lično ljude obučim da pišu i čitaju arapski za nekih 10 do 12 susreta. Ukoliko želite, znači, da učite sufaru. Arapski jezik kao strani jezik, obratite mi se, ja držim online časove, znači putem WhatsAppa 1 na 1, privatno je sve, samo znači privatno, ne u grupama 1 na 1, jer se to pokazalo kao najefikasnije sredstvo, znači, učenja. Također, iako uvijek ljude postičem da ne uče kod mene, recimo, teđvid i tako dalje, evo u zadnje vrijeme držim i teđvid i Kur'an i tako dalje, koji insistira da uči kod mene, uvijek savjetujem da ljudi uči to kod ljudi koji su stručni striktno za Kur'an, a moja struka je arapski jezik, znači arapski jezik, a ne striktno teđvid, Kur'an i slično. Ali eto, radim i to. Pa mi se možete javiti, znači, ukoliko želite privatne instrukcije, putem moga e-maila irfanbinceakif@gmail.com ili putem mog Facebook i Instagram profila. Možete zapratiti moj istoimeni YouTube kanal gdje nudim različite, znači, informativne i zabavne sadržaje. Također, ukoliko ste žensko i želite sa ženskom mualimom da učite, znači, sufaru, teđvid, Kur'an, posebno to sa mualimom koja to dobro poznaje i koja voli da prenosi to znanje, a to je moja supruga, javite joj se, znači, na e-mail mselma994 @gmail.com mselma994 @gmail.com. Svima do sljedećeg videa, lijep pozdrav i assalamu alaikum.